Nestanak Miodraga Miše Cvjetinovića, poznatije kao Miša Dizeldorf, inače Zeta Radeta Ćaldovića, ćente pripadnika starije garde beogradskog podzemlja, krajem decembra 1997. godine, je i danas prava misterija. Policija je navodno imala saznanja da je Cvjetinović likvidiran u okolini Gornjeg Mirnovca, ali njegovo telo nikad nije nađeno i ovaj slučaj je dalje otvoren. A ko je bio Miša Dizeldorf ili Miša Tiger? Znalo se da je on boravio u Nemačkoj, i to najviše u Frankfurtu, gdje je pripadao Čentinoj ekipi kriminalaca koja se pretežno bavila trgovina drogom. Enigma nestanka Cvjetinovića traje već 25 godina. On je označen kao ubica Aleksandra Kneževića Kneleta, čak i kada je oslobođen zbog nedostatka dokaza. Kao jedan od motiva za Kneletovo ubistvo najviše se provlačila teorija da je on likvidiran jer je oteo džip Miodragu Miši Cvjetinoviću, koji je bio zet Radeta Ćaldovića Ćente. Knele istog dana džip prodao Darku Ašaninu. Ćente je to saznao i uputio se kod Ašanina. Bilo je malo nesuglasica, ali sve je rešeno na miran način. Tim potezom Knele sebi popisao smrtnu presudu. U zatvoru Cvjetinoviću je Ćenta slao mnogo novca, tako da je Miša kupio naklonost zatvorenika i stražara. Samo je jedan dečko rešio da mu se suprotstavi, ali ga je Miša pretukao. Ćenta ga je posjetio i rekao da je sve sređeno, nakon čega biva oslobođen zbog nedostatka dokaza. Miša je također hapšen za likvidaciju Darka Stanojevića, Kneletovog nerazdvojnog druga, za kim su ubice ušle u Kneletovu sobu pod pretnjom. Sumnja se da je Darko likvidiran jer mrtva usta ne govore. Prema informacijama iz podzemlja, Cvjetinović je likvidirao Darka Stanojevića. Po izlasku na slobodu, Cvjetinović je međutim nestao i danas u beogradskom podzemlju kruže razne priče o njegovom nestanku. Mnogi tvrde da je Miša Dizeldorf živ i da se krije da mu se ne bi osvetili preživjeli Kneletovi prijatelji. Oni drugi tvrde da je osveta Kneletovih prijatelja odavno stigla Cvjetinovića. Cvjetinović je posle Kneletovog ubista pobegao iz Srbije. Viđen je po Nemačkoj, a u Beograd je navodno svraćao povremeno, i to u strogoj tajnosti. Prema jednoj verziji, Miša je likvidiran krajem 1996. godine u Italiji, ali bilo je odmah jasno da to nije istina. Kad se posle Ćentinog ubista 15. februara 1997. godine u novinama pojavila velika čitulja u kojoj se Cvjetinović oprostio od Ćaldovića. Cvjetinović je učestvovao u likvidaciji vođe Amerikanca zajedno sa Bojanom Petrovićem i Milanom Roganovićem Rogom. Miodrag Cvjetinović se i danas vodi kao nestala osoba.